Iverex, živinice. Projektovanje i proizvodnja kuhinja i plakara po mjeri i želji. Kupujte s povjerenjem. Vaš Iverex. U emisiji Crno i bijelo danas donosimo. Vlada Tuzlanskog kantona donijela odluku o dodjeli jednokratne novčane pomoći za hitnu sanaciju šteta. Objavljena ispravka konkursa za prijem nastavnika u škole Tuzlanskog kantona. 25-godišnjak iz Tuzle priznao izvršenje krađe u dva objekta. Uskoro u funkciji displej za mjerenje kvaliteta zraka. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. Transturist Tuzla. Prevoz u linijskom i vanlinijskom saobraćaju. Organizacija ekskurzija i ljetovanja. Putujte s nama svakodnevno u Zagreb, Split, Pulu, Sloveniju i Njemačku. Transturist Tuzla. Cijenjeni gledatelji, dobar vam dan u emisiji Crno i bijelo. Vlada Tuzlanskog kantona je donijela odluku o dodjeli jednokratne novčane pomoći za sanaciju šteta od poplava i klizišta. Odobrena je isplata sredstava u iznosu od 1.225.000 konvertibilnih maraka dodijeljenih odlukom Vlade Federacije Bosne i Hercegovine kao jednokratna pomoć za hitnu sanaciju šteta. Općini Tuzla odobren je iznos od 253.000, po 103.500 konvertibilnih maraka usmjereno je općinama Lukavac, Srebrenik i Gračanica. Općine Gradačac, Kalesija i Živinice dobile su po 80.500 konvertibilnih maraka. Preostalih 6 općina, Banovići, Čelić, Doboistok, Hladanj, Sapnja i Teočak, odobreno je po 57.500 konvertibilnih maraka. Općinama Tuzlanskog kantona odobrena su i sredstva za isplatu iz sredstava posebne naknade. Općine su obavezne podnijeti pisani izvještaj i dokumentovano opravdati potrošnju dodijeljenih sredstava. 25. godišnji Admir Č. Iz Tuzle priveden je zbog sumnje da je izvršio krađu u tuzlanskoj firmi i u prostorijama političke stranke u Tuzli, čime je pričinjena ukupna materijalna šteta od 18.000 konvertibilnih maraka. Osumnjičeni je u noći sa 25. na 26. juli ove godine izvršio krađu u firmi DOO Infotop, koja se nalazi u Tuzli, otuđivši predmete u vrijednosti od 15.000 konvertibilnih maraka, te je iz prostorija Stranke za Bosnu i Hercegovinu prije dvije noći otuđio opremu vrijednu od 3.000 konvertibilnih maraka. U potpunosti je priznao izvršenje navedena dva krivična djela. Događaj je, znači, obaviješten kantonalni tužilac u saradnji sa istim nastavlja se kriminalistička obrada nad imenovanim licem. Isti je dobrovoljno predao predmete koji potiču iz navedenih krivičnih djela i nakon izvršene kriminalističke obrade uz izvještaj o počinjenom krivičnom djelu teške krađe iz člana 287 krivičnog zakona Federacije BiH biće predat kantonalnom tužilaštvu dalje postupanje. Vlada Tuzlanskog kantona nedavno je donijela akcioni plan za prevenciju i borbu protiv nasilja u porodici za područje Tuzlanskog kantona 2014-2015. godina. Nasilje u porodici postalo je sve izraženija pojava na području Tuzlanskog kantona. Samo u prošloj godini registrovano je više od 800 slučajeva nasilja u porodici. Nasilje u porodici je veoma izražena sociopatološka pojava i predstavlja ozbiljan društveni problem koji zahtijeva uključivanje svih vladinih i nevladinih institucija i organizacija. Kako bi se ova negativna društvena pojava suzbila ili umanjila, Vlada Tuzlanskog kantona donijela je akcioni plan za prevenciju i borbu protiv nasilja u porodici 2014-2015. godina. Činjenica je da je samo prošle godine, znači putem nadležnih centara za socijalni rad, registrovano preko 800 slučajeva nasilja u porodici. Okvir za donošenje akcionog plana je strategija za prevenciju i borbu protiv nasilja u porodici na federalnom nivou, zatim akcioni plan na federalnom nivou kao i zakon o zaštiti nasilja u porodici. Na osnovu ovih dokumenata i zakona, Vlada Tuzlanskog kantona je imenovala radnu grupu za izradu akcionog plana.
Predstavnici institucija koji su učestvovali u izradi akcionog plana bili su Ministarstvo rada, socijalne politike i povratka, Ministarstvo obrazovanja, nauke, kulture i sporta, Ministarstvo zdravstva, Ministarstvo pravosuđa i uprave, Ministarstvo unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona, Pedagoški zavod i nevladina organizacija Vive žene. Svako u okviru svoje nadležnosti treba rješavati određene mjere koje su zadate u akcionom planu. Pojedini strateški ciljevi u okviru akcionog plana su usaglašavanje propisa iz oblasti socijalne i dječje zaštite, oblasti pravosuđa, obrazovanja, uprave i drugih nadležnih institucija. Edukacija profesionalaca, uspostavljanje baze podataka po resorima. Krajnji cilj akcionog plana je da se njegovom realizacijom ova sociopatološka pojava prevenira, odnosno da se njegovom realizacijom nasilje svede na minimalan nivo. Ministarstvo obrazovanja, nauke, kulture i sporta u vladi Tuzlanskog kantona danas je objavilo ispravku konkursa za prijem nastavnika i stručnih saradnika u osnovnim i srednjim školama, ispravke konkursa za prijem zaposlenika u osnovnim i srednjim školama i ispravke oglasa za prijem zaposlenika u osnovnim i srednjim školama Tuzlanskog kantona. Ispravke konkursa možete preuzeti i na našoj web stranici www.rtvslon.ba. Tuzlacima će vrlo brzo biti omogućeno svakodnevno praćenje kvaliteta zraka koji udišu. Displej koji je postavljen na skveru trenutno je u probnoj fazi i uskoro se očekuje njegovo puštanje u rad. U istoj situaciji uskoro će biti i građani Lukavca, dok će oni iz Živinica morati pričekati. U toku je nabavka dijelova za stanice za mjerenje kvaliteta zraka, tako da bi se do kraja ovog mjeseca u rad trebao pustiti displej na skveru u Tuzli. Na osnovu pratiti trenutno stanje zraka. Naime, kako kažu iz resornog ministarstva, veći dio posla je urađen i ovih dana se očekuje da se nabavka potrebne opreme privede kraju. Imamo u stvari dva displeja. Jedan je sa meteorološkim podacima, a drugi je sa pokazateljima kvaliteta zraka i to na način kako smo prilagodili građanima da im bude jasnije po bojama. Znači, ono, kad je čist zrak, onda je zelena boja, kad je umjereno zagađen žuta i kad je zagađen crvena boja. Zahtjeve za postavljanje stanica za praćenje kvaliteta zraka uputile su još ranije i općine Lukavac i Živinice. Naime, u Lukavcu se nalazi mobilna stanica koja, kako su naveli iz općine, nije dovoljna. S tim su saglasni i u resornom ministarstvu, napominjući da su u zimskom periodu nerijetko podaci takvi da je zrak u ovoj općini zagađeniji nego u Tuzli. U Živincama ova još je u fazi, nismo, da kažem, blizu te realizacije. Lukavcu smo već pri kraju, sporazum je potpisan. Mi smo izvršili ove potrebne pribavljanje potrebne dokumentacije, urbanističke i tako dalje, priključak na struju. Mišić dodaje da očekuje da će se u roku od mjesec dana izvršiti prijenos fiksne stanice za monitoring zraka sa lokacije Bektići na određenu i odobrenu lokaciju u Lukavcu. Postavljanje mirnih stanica neće riješiti problem kvaliteta zraka, no kada i Živinice dobiju ovaj uređaj, kvalitet zraka će biti kontrolisan u tri najzagađenije općine na području Tuzlanskog kantona. Iz resornog ministarstva također ističu da će do kraja ovog mjeseca u funkciji biti i web stranica koja će biti posvećena isključivo stanju kvaliteta zraka. Velike vrućine te vrlo visok nivo UV zračenja koji se ovih dana bilježi na području cijele Bosne i Hercegovine može biti opasan ne samo za hronične bolesnike, malu djecu i druge rizične grupe, nego i za zdrave ljude. S tim u vezi Zavod za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona apeluje na građane da vode računa te maksimalno izbjegavaju boravak na otvorenom u periodu od 10 do 17 sati. Boravak na otvorenom od 10 do 17 sati tokom djelovanja visokih temperatura i visokog nivoa UV zračenja u znatnoj mjeri može uticati na zdravlje ne samo hroničnih bolesnika i djece, nego i zdravih osoba. U tom vremenu potrebno je, ističu ljekari, poduzeti sve mjere predostrožnosti. Mjere predostrožnosti prije svega odnosi se na uzimanje dovoljne količine tekućine, najbolje vode, nezaslađenog čaja i sokova, adekvatno oblačenje te što je više moguće boravak u zatvorenim prozračnim i rashlađenim prostorijama. Prostoriju je najbolje rashladiti u jutarnjim satima kada je temperatura zraka znatno manja ili uz pomoć klima uređaja, no tu treba biti oprezan.
Treba voditi računa da vanjska i unutrašnja temperatura, recimo u klimatiziranim prostorijama i automobilima, da nije prevelika razlika između tih temperatura, jer može izazvati ozbiljne posljedice, zdravstvene probleme prilikom izlaženja, znači recimo iz takvog jednog klimatiziranog auta. Ukoliko ipak boravite na otvorenom, pored bazena ili rijeke, također je potrebno poduzeti preventivne mjere kako ne bi došlo do reagovanja organizma u vidu povišene tjelesne temperature, povraćanja, dehidracije ili u najgorim slučaju pojave toplotnih grčeva. Ako ste na bazenima i jezerima, bitno je da koristite zaštitne kreme, da se zaštitite od oštećenja kože. Najveći UV indeks je u periodu između 11 i 15 sati i tada treba apsolutno izbjegavati, skloniti se u hlad, jer za 50% je, znači, smanjuje se štetno djelovanje UV zraka ako ste u hladu. Doktorica Brkić-Đananović ističe da je tokom djelovanja visokih temperatura potrebno jesti više voća, povrća, konzumirati mlijeko i mliječne proizvode, te je potrebno izbjegavati namirnice koje sadrže bjelančevine. To se prije svega odnosi na meso i mesne proizvode. Potrebno je izbjegavati lako kvarljive namirnice kao što su majoneza, parizeri, kolači, te lubenica. Dolazak djeteta na svijet za majku predstavlja najveću radost, ali i brigu. Zato u prvim danima bebinog života pomoć patronažne sestre je itekako potrebna. Naravno, tu je i briga o starim i iznemoglim osobama. Nažalost, u Domu zdravlja Tuzla nedovoljan je broj sestara na terenu, no iz ove institucije stižu pozitivne vijesti. U narednim godinama u Tuzli će najvjerovatnije doći do povećanja broja patronažnih sestara. Naime, u okviru porodične medicine u Domu zdravlja u Tuzli ima 7 medicinskih sestara, od kojih je 6 raspoređeno na terenu u obilasku trudnica, porodilja i bolesnika u njihovim domovima. Imajući u vidu činjenicu da je riječ o zaista malom broju, s obzirom da svaka od njih pojedinačno ima oko 5000 korisnika ovih usluga, pokrenut je i projekat švicarske organizacije koji bi riješio ovaj problem. U dogledno vrijeme, znači taj proces traje već 2 godine, traje do 2016. godine, mi ćemo imati fuziju odjeljenja zdravstvene njege u kući, najvjerojatnije, i polivalentne patronaže. To zapravo znači da će sestre u zajednici jedan dio radnog vremena raditi posao promocije i prevencije, dok će drugi dio vremena pružati zdravstvenu njegu u kućama. Patronažna sestra, odnosno sestra u zajednici, mora biti dobro educirana, što je svakako obuhvaćeno projektom. Iz Doma zdravlja Tuzla ističu da je cilj prvenstveno da se poveća broj ovih sestara na terenu, te da one postanu zaštitnice koje će biti cijenjene u društvu i na što bolji način pružati pomoć onima kojima je potrebna. Svakako, osnovni cilj je edukovanje kompletne porodice. I da ima dobru saradnju sa policijom, sa Centrom za socijalni rad, jer njeno nije samo da uđe u kuću, njeno je da vidi kako se odlaže otpad, kako se infektivni otpad, kako je vodosnabdijevanje. Njeno je da vidi koliko ima osoba starije životne dobi. Nakon izlaska majke i novorođenčeta iz bolnice, u njen dom dolazi patronažna sestra s ciljem da joj olakša prve bebine dane, odnosno da nauči porodilju kako da pravilno hrani svoje dijete, kako da ga presvuče, na koji način da brine o higijeni i slično. Ovo donosi olakšanje posebno mladim ženama, koje se ranije nisu porađale i koje nemaju nikakvo ili vrlo malo iskustvo o brizi tek rođenog djeteta. Posjete patronažnih sestara u domove porodilja omogućene su svakom kome je pomoć potrebna. Međutim, obzirom da trenutno ima samo 7 sestara, što nije zadovoljavajući broj, pomoć se nastoji pružiti svakom kome je potrebna. U Domu zdravlja Tuzla se nadaju da će za nekoliko godina, zahvaljujući ovom projektu, uslovi biti mnogo bolji i broj sestara povećan na 20-ak. Domaća farmaceutska kompanija Bosnalijek DD tradicionalno već nekoliko godina donira vrijednu pomoć u vidu lijekova i drugih neophodnih potrepština korisnicima Doma za djecu bez roditeljskog staranja u Tuzli. Kao društveno odgovorna kompanija, kroz svoj rad svakodnevno nastoji pomoći ugroženim i zaboravljenim kategorijama stanovništva, više u poslovnoj emisiji Nakon dnevnika. A cijenjeni gledatelji, bilo bi to sve u emisiji Crno i bijelo. Za pitanja i sugestije javite se redakciji informativnog programa putem maila redakcija@rtvslon.ba. Više vijesti pronađite na našem web portalu i teletekstu. Preporučujemo i naš Facebook profil RTV Slon / Tuzla i YouTube kanal. Do gledanja!